Ovakvim potezima želimo da naš sport bude u samom vrhu gde mu je i mesto, kaže Zilkić. On je dodao da će tačno biti definisani, odnosno modifikovani kriterijumi prilikom izbora sportiste grada za ovu godinu, a da će to klubovi kao i svi ostali moći uskoro da vide i na sajtu Sportskog saveza. Što se pak tiče finansiranja klubova, Zilkić ističe da je kategorizacija sportskih kolektiva jedna od rak rana, jer nisu do sada bili strogo postavljeni kriterijumi. Rešenje je po Zilkiću jednostavno. Treba se samo prilagoditi pravilniku Sportskog saveza Srbije, kao što to rade mnogi gradovi. Primenjujući te pravilnike, svi sportovi u gradu znaju onoliko koliko im pripada. Tako da ćemo i ove godine i ovom prilikom upoznajem sve članove Sportskog saveza Novog Pazara da mogu da se kandiduju za sredstva iz Sportskog saveza na osnovu kriterijuma koje smo mi postavili u ovom pravilniku. Tako da će svaki klub znati najverovatnije tamo početkom februara koliko sredstava Sportski savez Novog Pazara može da za njihove sportske aktivnosti, a sve ono ostalo ako im treba i ako imaju više ambicije, normalno moraju da obezbede na neki drugi način, najverovatnije marketinški. Klubovi su obavezni da do 1. decembra dostave izveštaje o radu za ovu finansijski plan za narednu godinu, kao i sve članove nacionalnih selekcija koji će biti stimulisani određenim sredstvima. Samo oni koji budu imali licencirane trenere moći će da budu članovi saveza, a primjenom ovih pravilnika neće više biti privilegovanih klubova, već od 1. januara će se tačno znati broj klubova i takmičara i šta se od njih očekuje. Treći pravilnik Zilkić je nazvao istorijski. Reč je o kriterijumima za dodeljivanje nagrada sportistima, sportskim radnicima i udruženjima za ostvarene vrhunske rezultate na međunarodnim takmičenjima. Pravilnik će biti prosleđen na razmatranje gradskom veću i skupštini na usvajanje. Zbog toga što su u njemu predviđena od ispunjavanja kriterijuma za velika takmičenja poput olimpijskih igara, svetskih i evropskih prvenstava, do osvajanja medalja na tako velikim takmičenjima, olimpijske igre, svetska prvenstva itd. I tu su predviđene neke nagrade koje bi sportisti, sportski radnici, treneri, možda i selektori iz ovih gradova, možda i neki pomoćno osoblje koje bi učestvovalo u osvajanju tih medalja nakon tih vrhunskih rezultata, dolazili u Novi Pazar, bili dočekani i na kraju nagrađivani. Na kraju iscrpnog obrazlaganja, Zilkić je najavio i da će u narednoj godini u Novom Pazaru biti održano nekoliko izuzetno jakih takmičenja u sportovima koji su u ekspanziji.